Rebalans budžeta Republike Srpske baziran je na bržem oporavku privrednih aktivnosti od očekivanog, što se pozitivno odrazilo na dosadašnje izvršenje budžetskih prihoda, kao i nastavku trendova koji se očekuju do kraja godine, navodi se u obrazloženju predloga rebalansa budžeta. Ministarka financija Srpske Zora Vidović ranije izjavila da očekuje da Narodna skupština na predstojećoj sjednici usvoji predlog rebalansa budžeta za ovu godinu, čiji okvir povećan za 5,8%. Rast prihoda nema veze ni sa zaduženjem, ni sa sredstvima MMF-a. To je isključivo rast poreskih prihoda, direktnih i indirektnih, o kojima smo stalno izvještavali i koji imaju izuzetno dobar rast u ovoj godini. Mi smo, da kažem, u ovom rebalansu predvidjeli, nismo predvidjeli rast materijalnih troškova ili sasvim zanemarivo, predvidjeli smo rast investicionih ulaganja. Prije svega, sve jedna opština u Republici Srpskoj podnijeli su već zahtjeve za finansiranje određenih projekata i mi ćemo iz budžeta dati 20 miliona, to jest 20 miliona rasporediti opštinama. Dalje imamo određena investiciona ulaganja u zdravstvo, imamo investiciona ulaganja u MUP. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović ranije za televiziju Arena izjavio da se već uveliko radi na kreiranju budžeta za iduću godinu, ali i programa rada institucija Srpske. Sve ono što je prošlo nacrt doći će kao prijedlog zakona, a već idu i novi nacrt. A to je usavršavanje zakonodavnog sistema unutar Republike Srpske i to je ono što je svakodnevni posao Narodne skupštine. E sad, u to su razne oblasti i bilo bi besmisleno nabrajati sada zakone koji su i nacrti koji dolaze. Pored toga idu izvještaj svih institucija koje su u obavezi da podnose svoje izvještaje za Narodnu skupštinu. Idu određeni programi rada koje također Narodna skupština treba da usvoji ili da prihvati ili da ne usvoji. Dakle, veoma je zgusnut kalendar. Praktično mi imamo još 2,5 mjeseca kad možemo da iskoristimo. I ako uzmete u obzir državne i vjerske praznike, onda vrlo malo dana ostaje da možete da kreirate i da određujete kad je to da Narodna skupština može da zasjeda. Poslanici bi na sutrašnjoj sjednici, pored ostalog, trebali da razmatraju predlog zakona o zaštiti od uznemiravanja na radu i predlog zakona o izmjeni zakona o sjemenu poljoprivrednog bilja. Na predloženom dnevnom redu je predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o zaštiti potrošača u Srpskoj. Trebalo bi da budu razmatrani nacrt zakona o fiskalizaciji te nacrt zakona o obnovljivim izvorima energije.